Obnovijada se svrstava u jednu od najznačajnijih manifestacija privredno-turističkog karaktera opštine Tesliće. Ove godine će se održati 20. put tradicionalno na platovu Vučje planine, udaljene 50 km od Teslića, na tromeđi sa Travnikom i Zenicom. Osim borbe obnova kao centralnog događaja manifestacije, 29. i 30. avgusta predviđeno je da se održi i niz drugih propratnih sadržaja. Novina u odnosu na prošlu godinu je ta da je glavni dio vezan, znači, za izložbu stoke, nadmetanje ovnova, izložbu sira, je nedjelja u pitanju, za razliku od prošle godine kada je bila subota, a sportske discipline, ove tradicionalna nadmetanja u nadvlačenju konopca, nadvlačenju klipa, borbi na brvnu, bacanju kamena i turnir u malom fudbalu održat će se u subotu, znači dan prije. Osim promovisanja prirodnih ljepota Tesličkog kraja, cilj obnovijade je promocija ovčarstva i stvaranje preduslova za brendiranje blatničkog sira, kao i proširivanje turističke ponude ove opštine. Krajnji cilj je turističko napređenje opštine i same ponude turističke opštine, kao i promocija mliječnih proizvoda ovih krajeva i to je eventualno unapređenje povratka stanovništva u te krajeve i posticaj da se ljudi bavi poljoprivredom i proizvodnjom mlijeka, sira, mliječnih proizvoda. Imate li kakvu poruku? Dođite, posjetite ovogodišnju obnovijadu i nadamo se da se niste pokajati. Uzimajući u obzir činjenicu da se broj posjetilaca iz godine u godinu povećava, organizatori obnovijade ove godine očekuju prisustvo 10.000 ljudi.